Članovi plivačkog vaterpolo kluba Leotar, osim pehara za pobjednika u generalnom plasmanu, osvojili su 46 medalja, i to 8 zlatnih, 16 srebrnih i 22 bronzane. Drugo mjesto u generalnom plasmanu pripalo je plivačima Budve, a treće ekipi iz Zrinskog iz Mostara. Imamo više takmičara nego prošle. Nije neka razlika, ali imamo više. Vrijeme nam nije dalo kada je bio planiran u junu, pa smo ga morali odložiti za još ovaj mjesec dana. Zlatne medalje osvojili su Trebinci Miloš Ćeranić u disciplinama 50 delfin i 200 mješovito, Stevan Zirojević u 50 prsno, Nikola Telebak na 100 leđno i 200 mješovito, Nikola Lješković na 50 prsno, Sanja Krivoglav na 200 slobodno i Srđan Kurtović u disciplini 400 metara slobodno. Prva godina da sam se pojavio na takmičenju u Trebinju, da sam došao da prisustvujem ja i moj klub, tako da evo vidit ćemo. Koliko vas je stiglo iz Nikšića i kakva su očekivanja? Pa iz Nikšića nas ima oko 10 ovom prilikom, a očekivanja su naravno vrlo visoka, vidit ćemo kako ćemo se pokazati kada počne takmičenje, imamo jaku konkurenciju, koliko smo mogli do sada da zaključimo, ali nadamo se da ćemo i mi uspjeti da budemo, da se izdobimo kao najbolji i među najboljim. Dolazili smo mnogo godina, došlo nas je 24 iz Mostara, očekujemo da ćemo i ove godine uzeti PH, naravno potrudit ćemo se da popravimo svoje rezultate, da postavimo neke nove svoje rekorde i to je to. Pripremali smo se dugo i očekivamo dobre rezultate. Ovogodišnji memorijalni miting posvećen nekadašnjim plivačima Leotara, Srđanu Aleksiću i Maksimu Vidačiću okupio je 280 plivača iz 23 kluba Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Turske i Makedonije. Ovo je još jedan dokaz da trebinjsko plivanje ide potpuno drugim putem, putem uspjeha. Ovoliko takmičara u Trebinju, to je još jedan znak da se u plivanju radilo, pa moram vam reći, potpuno drugačiji način u sportu, jer smo prije 10 godina shvatili da nešto moramo da mijenjamo i to smo promijenili. I taj odnos naš plivačkog kluba Leotar Trebinje prema plivanju i prema svim okolnim klubovima je donio danas da imamo ovoliko takmičara i da svi dođu, jer mi kod njih idemo. A onda pogledajte ove uslove danas. Ja sam, oni su već juče stigli, neki ljudi, i plivači, i šutao sam skoro sve do danas da sačekam da vidim njihove osjećaje za sve ovo, kako je bilo prije, šta je sad. Pa moram da vam kažem da je ovo sada ogromni plus, ali to je još jedan podsticaj da mi nećemo stati. A samim time što, evo ga, stiže nam bazen, trebinjski sportisti će imati apsolutno fantastične uslove. A odmah da znate, postali smo takmac Banja Luci i Sarajevu. Miting je u subotu svečano otvorio predsjednik Skupštine grada Trebinja Dragoslav Vanjak, istakavši da će gradska uprava i u buduće podržavati ovu sportsku manifestaciju kako bi ona postala prepoznatljiva i izvan granica Balkana.